Ja bih vas sve pozdravio, zahvalio bih što ste se odazvali. Ovo je prva preskonferencija nakon održavanja skupštine i imenovanja novog upravnog odbora i moje malenkosti za predsjednika kluba. Želim vas upoznati sa dešavanjima koja su se desila u proteklom periodu. Ne znam jeste li upoznati, za novog starog šefa stručnog štaba je imenovan Adnan Fočić, njemu je priključen bivši reprezentativac, igrač željezničara Mirsad Bešlija, koji će, nadam se, imati jednu ulogu i u stvaranju omladinskih pogona Bosne. Renovirali smo neke dijelove onaj svlačionica i cjelokupnog ovog kompleksa. Ono što mogu reći da nakon ulaska tu zatekli smo stvarno uslove koji nisu adekvatni za treniranje i odigravanje utakmica. Tako da smo u narednom periodu sebi zacrtali neke ciljeve, prije svega omogućavanje najminimalnijih higijenskih uslova za treniranje svih selekcija Bosne, omogućavanje treniranja i na glavnom i na pomoćnom stadionu, renoviranje krova, tako da će biti puno posla na infrastrukturnom dijelovima ovog objekta, kao što vidite. Što se tiče igračkog kadra, mogu reći da ćemo akcenat staviti na domaći kadar koji je prije nosio dres Bosne, na mnogu našu djecu koja su prošla omladinske pogone Bosne, a sad igraju u opštinskoj ligi, i ukoliko nam budžet bude dozvoljavao financijska sredstva, možda i angažman nekih igrača sa strane. Ono što još mogu reći, da nismo pred ovaj stručni štab postavili imperativ povratka, mada je sigurno cilj i meni kao sportskom radniku i sigurno stručnom štabu i igraču da se što prije Bosna vrati u prvu ligu. Međutim, mnoge stvari ne štimaju, tako da mi pokušavamo neke stvari iz temelja postaviti na pravo mjesto. Prije svega bih htio reći da je u zadnjih nekoliko godina račun fudbalskog kluba Bosne je deblokiran i da smo mi u ovom momentu na dobrom putu da ga deblokiramo, što mislim bio veliki uspjeh. Planirana je jedna revizija poslovanja koja bi se trebala obaviti u narednih mjesec dana, jednostavno da ljude koji su u upravnom odboru tačno informišemo sa koliko je Bosna dužna i prema kome i da li ima duga. Ovo je samo onaj dug koji je opteretio račun Bosne, za koji mi znamo, i on iznosi preko nekih 100.000 maraka. Opet kažem da smo veoma blizu deblokade i ja se nadam da bi do početka prvenstva ona trebala biti i završena. Sigurno ćemo u što skorije vrijeme raspisati konkurs za trenere u omladinskom pogonu, tako da ćemo pokušati staviti u funkciju, odnosno u odigravanje utakmica i naše najmlađe onaj članove, to su pioniri i predpioniri koji već dvije sezone, ja mislim, ne takmiče se, što je stvarno za svaku osudu. Ja se nadam da ćemo i u narednom periodu imati dobru saradnju. Evo tu je Mirsad i ja da odgovorimo na vaša neka pitanja, ukoliko ih imate. Utakmice domaće se ne naplaćuju, odnosno da ulaz bude slobodan u narednoj sezoni. Ništa, prije svega ja vas sve pozdravio i evo me ponovo ovdje odakle sam počeo svoju fudbalsku karijeru, nadam se tako uspješnu i trenersku, nadam se. Da pomognem Bosni da se vrati tamo gdje je mjesto, jer ovaj grad zaslužuje da ima ovaj jednog premier ligaša, jednog stabilnog premier ligaša, jer je Bosna uvijek imala. Visok uvijek imalo i nadam se da ćemo mi u tome uspjeti. I ja sam se priključio iz tog razloga ovom projektu Papetu, Laletoviću i ostalima, jer vidim da imaju ambicije da vrate Bosnu tamo gdje je mjesto, ne samo prvu ekipu, nego i da se pokrene taj omladinski pogon odakle bi Bosna crpila igrače i odakle bi imala profita. Jer sve vidimo da svi ostali klubovi u Bosni crpe igrače iz svog omladinskog pogona pa im prodaju, pa od toga žive. Ko što živi Sarajevo i željezničar, zašto ne bi mogla Bosna od toga živjeti, ali tu ne mogu samo dva, tri čovjeka učiniti to za Bosnu.
to treba stati i grad i publika i svi da dođemo, svi da pomognemo Bosni da je vratimo tamo gdje je mjesto. Zato prije mjesec dana je održana manifestacija pod sloganom Prijatelji za mladost Visoko. Dio organizacionog tima sam bio i ja i još neki ljudi koji su ušli u upravni odbor i sigurno je da mi nećemo odustati od naše ideje postavljanja umjetne trave na pomoćnom terenu koja bi sigurno omogućila našim omladinskim selekcijama jedno kvalitetno fudbalsko odrastanje koje oni u ovom trenutku nemaju. Ja poštujem i odobravam rad svih škola, ali sigurno da Bosna mora biti iznad ostalih. Mi ćemo se potruditi prije svega da omogućimo uslove normalno uz educiran stručni kadar koji će ih prije svega odgajati, koji će provoditi jedan program socijalizacije naše djece, jer kroz omasovljavanje mi sigurno možemo doći do kvalitete, ali prije svega da odgajamo dobre ljude. Ja mislim da je kroz sport najbolji način da odgojimo naše buduće generacije u jedne uspješne, kvalitetne ljude. Tako da ja ispred ovog upravnog odbora mogu obećati da ćemo mi učiniti sve da u što skorije vrijeme taj projekat ugleda svjetlo dana. Ono što je meni poznato je da je u fazi realizacije u opštini u službi zaduženo je zato izgradnja, ona izrada projekta putem kojeg bi mi mogli aplicirati prema višim nivoima i ozbiljiti taj projekat, jer ovaj prvi korak u ostvarenju tog projekta je možda malo bio i neozbiljan, jer mi smo praktično našu ideju iznosili u neformalnim razgovorima šta želimo sad na jedan stručan način. Želimo možda napraviti neki javni skup, poziv za sve privredne subjekte, šta bi mi dobili time i kako izgleda to idejno rješenje i sve. Mislim da bi time podigli kvalitet usluga na jedan veći nivo i stvorili optimalne uslove. Mislim da je to već kod naših susjeda sasvim normalno da svi klubovi imaju pomoćne terene i umjetnu travu. Ono što bi nama značilo i jednostavno produžavamo rok treniranja u jednoj sezoni našoj djeci. Znamo da su ovdje zime 3-4 mjeseca, kiše, kada tereni jednostavno nisu uslovni za te najmlađe kategorije. Iz tog razloga mislim da bi umjetna trava bila prava stvar i mi ćemo ići prema tom cilju da u što skorije vrijeme taj projekat ugleda svjetlo dana. Pa kao što je poznato, Oraše se je prijavilo, odustala je Una Sana i automatski je Troglav prihvatio učešće. Mi smo neki dan saznali, ali to ne mijenja ništa. Stav ovog upravnog odbora je da se ide u deblokadu računa, u financijsku reviziju, da možemo i javnost i članovi upravnog odbora koje smo animirali upoznati sa trenutnom situacijom, koliko je Bosna dužna, da li se može poslovati na jedan normalan način kako se posluje, jer mislim da dolazi vrijeme kada jednostavno nikakvi mutni poslovi neće biti mogući, jer UEFA i FIFA jednostavno pred nas postavljaju ciljeve mimo kojih mi nećemo moći ići. Mi jesmo sad treći rang, ali ako imamo neke planove i za ulaske i za sve, svjedoci smo premijer lige u kojoj je Zrinski sa 9. mjesta otišao u Evropu, a nisu otišli oni koji su zaslužili na terenu. Tako da jednostavno mislim da bi bilo korektno da se ova agonija vuče unazad nekoliko godina, upoznati javnost nakon te financijske revizije, koliko šta se dužno, prema kome, to sve obznaniti da bi se jednostavno i prema ljudima od kojih tražimo sponzorstva i pomoć i u ovom projektu i u normalnom funkcionisanju Bosne, da bi oni znali gdje i šta ulažu. Svi kažu treća sreća, kod mene je četvrta. Ajmo dalje, mi pokušavamo da napravimo tim i u narednih 7 dana ćemo napraviti tim. Kako će on izgledati, vidjet ćemo za 7 dana. Ne odlučujem samo ja, odlučuje ovaj klub, ovi ljudi koji vode ovaj klub. Ja samo moram da napravim selekciju kome interesuje, ko može da igra za Bosnu i koje su moje želje. A odluku pravi upravni odbor na čelu sa predsjednikom. Pa Mirsad Bešlja kao pomoćnik, šta da vam ja kažem. Ja sam veliki prijatelj s Mirsadom Bešljom, ali onog momenta kad uđemo na teren, mi smo samo ljudi koji rade ovaj posao i ljudi koji će profesionalno sve uraditi da ovim momcima pomogne da naprave što bolji rezultat i da što bolje se pripreme za ovu sezonu. A Mirsad Bešlja ime kao ime, odnosno ime i prezime, vi dobro znate koji i šta je. Mislim da je
svakom igraču u ovom klubu treba da bude čast da na terenu bude jedan Mirsad Bešlija koji će iz svog iskustva fudbalskog pokazati neke stvari koje on u životu naučio, a oni tek treba da nauče. Plan i program priprema. Plan i program priprema ćemo napraviti tek onog momenta kad budemo sastavili ekipu koja će biti tu od onog momenta kad je napravimo pa do početka prvenstva. Trenutno neki tačan plan i program nemamo. U biti mi ćemo raditi svaki dan. Nemamo mogućnost da radimo dva puta dnevno. Za sada, ukoliko se stvori mogućnost za rad dva puta dnevno, onda ćemo raditi tri dana sa jednim danom pauze. Ukoliko ne budemo raditi dva puta dnevno, radit ćemo šest dana sa jednim treningom i tek onda jedan dan pauze. Do početka priprema, odnosno do početka prvenstva, u planu su neki turniri, mislim da je u Fojnici jedan turnir u planu, vidit ćemo dalje šta se dešava. Za javnost ja jasno i glasno reći, koliko god bude neko mene doveo ovdje, samo iz razloga zato što ima nerazjašnjenih računa sa mnom, ja ovog momenta odstupam sa ove pozicije. Ako ja ovom klubu ne trebam kao trener, ne trebam ni zbog onih stvari zbog koje klub mene zove. Ako je to to, ja više nisam trener. Obaveze postoje, one će se u toku narednih dana riješiti. Na obostrano zadovoljstvo, nadam se i mislim da će Bosna u narednom periodu funkcionisati kao jedan normalan klub koji će imati svoj račun, koji će funkcionisati i mislim da će to biti sve uredno. Ako je to razlog da ja budem ovdje trener, ja vam odmah kažem, ja se prvi povučem.